Poštovani panelisti, poštovane dame i gospodo, dragi gosti, moja prezentacija ni izbliza neće biti ovoliko tehnička iz prostog razloga što mislim da nije na kraju krajeva ni to cilj. Cilj je bio da prikažemo šta su to izazovi integracije Srbije u globalne ekonomske tokove. Dosta toga ste čuli i od ambasadorke Warlick, dosta toga naravno i od ministarke Matić i od ostalih panelista. Ono što je cilj moje prezentacije, ako mogu tako da kažem, mog izlaganja, a nadam se i naše kasnije diskusije, jeste da na neki način pokušamo da sublimiramo šta to sve zapravo znači i kakve su to, kakvi su ekonomski izazovi integracije s jedne strane, i s druge strane da vidimo šta je to što što to zapravo znači finansijski i kakve efekte treba ili možemo očekivati da postignemo u narednom periodu. S druge strane, za to postoji čitav niz preduslova i čini mi se da bi bilo dobro da ovom prilikom malo porazgovaramo i o tome. A politička integracija Srbije zapravo podrazumeva integraciju prevashodno u Evropsku uniju. Dakle, svi ostali segmenti, elementi integracije na neki način jesu bitni. Vi ste čuli od ministarke, od ambasadorke Warlick da je jako bitna integracija u Svetsku trgovinsku organizaciju. Ne moram samo da podsjetim da je SFRJ postala članica GATT-a, to je, kako beše, General Agreement of Trade and Transfers, koji je zapravo prethodnica Svetske trgovinske organizacije, samo što smo mi to postali 1966. godine. Tako da neka od iskustava imamo, ali čini mi se da taj diskontinuitet koji postoji je verovatno previše dugačak. Tako da, objektivno posmatrano, ključ integracije je Evropska unija i ključ ili osnovni element takve integracije je zapravo konvergencija institucije i konvergencija regulative. Suština ove integracije je zapravo politička stabilnost, a panzam političke stabilnosti je ekonomska stabilnost, koja zapravo na taj način stvara uslove za održivi i kontinuirani ekonomski rast, što je zapravo suština permanentnog unapređenja životnog standarda i kvaliteta života ljudi. U principu ekonomska integracija Srbije, koja je 90. godine živjela faktički u izolaciji, i koja sad treba za 10 godina da nadoknadi prethodnih 10 godina, je prilično veliki izazov. Međutim, to nije pitanje da li mi to želimo da sprovedemo, da li mi to možemo da sprovedemo, to je samo pitanje kojim tempom se moramo integrisati, ali bez toga čini mi se da nikakvi preduslovi, to ćete vidjeti kasnije u izlaganju, ukupnog ekonomskog oporavka i rasta zemlje jednostavno nisu realni. Dakle, bez s jedne strane političke, s druge strane ekonomske integracije Srbije, čini mi se da sve ono o čemu govorimo i što su očekivanja i u pogledu standarda građana i u pogledu ekonomskog rasta naprosto nije realno. Jedna integracija postiče drugu i to funkcioniše na neki način kao krug u kome se stalno vrtimo oko političke, regulatorne, institucionalne i ekonomske integracije. Ono što je bitno, to je da pojedini kanali integracije funkcionišu sami od sebe i nije potrebno stalno nešto prorađivati, dodavati itd. Međutim, neophodno je stalno praćenje iz prostog razloga što istovremeno pojedini kanali integracije kreiraju određene neravnoteže na domaćem tržištu, a to ste mogli vidjeti. Integracija finansijskog sistema ili integracija kreditnog tržišta je sigurno dovela do prelivanja krize iz zemlje u zemlju, i to je nešto sa čime kao deo integrisanog sistema morate računati. Ovo su samo neke od elemenata koje smo izabrali da vam prikažemo. Dosta često, dosta ste čuli, ne znam koliko ovdje ima ljudi koji se bave i razumiju ekonomiju, dosta ste čuli o tome šta su stari i novi modeli rasta. Krajnji rezultat je manje više isti, imati stabilan ekonomski rast koji omogućava permanentno unapređenje životnog standarda.
prvi model je bio zasnovan ne samo kod nas, nego čini mi se na celoj ili dobrom delu istočne Evrope, pre svega na intenzivnoj integraciji finansijskih tokova, jer je pretpostavka bila da će finansijska integracija pogurati ili dovesti do razvoja drugih sektora. Ono što je karakteristika jeste visoka stopa priliva stranog kapitala, ne samo u Srbiju, nego u sve zemlje. Međutim, istovremeno potrošnja raste brže od društvenog proizvoda, imate relativno visok rast uvoza i otprilike 90% rasta i 60% investicije u tim takozvanim nerazmenskim sektorima privrede, dakle to su sektori privrede koji generalno ne doprinose izvozu i ne doprinose unapređenju spoljno-trgovinske ravnoteže. Pretpostavka novog modela jeste da investicije treba da rastu brže od društvenog proizvoda, zahteva se veliki priliv stranih direktnih investicija i zahteva se veliki rast izvoza. Čuli ste od ambasadora Krivorek da do 2020. godine faktički moramo da učetvorostručimo izvoz. Oba modela podrazumevaju, bez obzira kako ih implementirate, podrazumevaju političku integraciju u Evropsku uniju i intenzivnu konvergenciju regulative i institucija. I oni naravno daju različite rezultate, pitanje je naravno održivosti i načina funkcionisanja, međutim, postoji nekoliko bitnih elemenata koje moraju biti pomenuti, a koji se odnose i koji predstavljaju na neki način karakteristike srpske privrede, a koje su vezane za integraciju u ekonomske tokove. I tu moramo da budemo vrlo realni. Mi smo dosta uradili u proteklih 10 godina, ali objektivno posmatrano postoji ogroman prostor za unapređenje. Mi smo na 96. mestu po globalnom indeksu konkurentnosti Svetskog ekonomskog foruma, na 89. mestu u svetu po indikatoru Doing Business Svetske banke. Što bi se reklo, u okviru regije od 25 zemalja centralne istočne Evrope i zajednice nezavisnih država, mi smo na 18. mestu. To baš nije sjajno mesto u poređenju sa zemljama iz našeg okruženja. Rezultat je prilično loš. Rating Srbije je BB-, sad je već stabilan, i što god je BB-, da li je stabilno, da li je BB-, pozitiv outlook, to je takozvani non-investment grade, što znači da svi troškovi finansiranja i investiranja u zemlju sa takvim rejtingom su znatno više nego kod investiranja u zemlji sa znatno boljim rejtingom. Ključna dva elementa našeg lošeg rejtinga je politička nestabilnost ili percepirana politička nestabilnost ili očekivanje u pogledu političke stabilnosti s jedne strane i održivost spoljne ravnoteže u pogledu platno-bilansnog deficita, imajući u vidu kakve su situacije u zemljama sa sličnim iznosom dohotka po stanovniku. I to su dva ključne elementa koji su osnovni izvori lošeg rejtinga i oni su naravno povezani i sa Hagom, oni su naravno povezani sa situacijom na Kosovu, ali su s jedne strane povezani sa strukturnim privrednim pitanjima koja, i ekonomskim pitanjima koja naprosto zahtevaju određeno vreme da budu rešene. Naš karakteriše dosta visok nivo spoljnog duga, mada to nije dramatična cifra privatnog sektora, oko 35% društvenog proizvoda i 40% prema bankama, a međutim te cifre same po sebi ne znače puno, jer je nivo duga drugih zemalja, među kojima i okolnih zemalja, dosta viši. Tako da u tom smislu ne predstavlja nikakav problem i mislim da tu Srbija dosta dobro stoji. Ono što je problem jeste deficit tekućeg računa platnog bilansa koji iznosi 8%, iako smo mi napredovali značajno, dakle išli smo sa nekih 17,5 na 8%, ipak je negativna cifra od 8% dosta problematična. Pogotovo imajući u vidu koliko je učešće izvoza u društvenom proizvodu. I ono što vidite, naravno, uvoz je dvostruko veći od izvoza, a četvrtina uvoza su energenti, pri čemu su izvozni rezultati vrlo simptomatični. Mi 60% izvozi u Evropsku uniju, 30% u region. Taj region je CEFTA, znači to su zemlje bivše Jugoslavije, praktično uz Albaniju i Moldaviju, pri čemu jedini region u kom imamo suficit
u razmeni sa svetom je zapravo region CEFTA. I to otprilike pokazuje na koji način integracija tržišta može doprineti poboljšanju performansa.